U Mađarskoj 2013. uklonjena je prva administrativna prepreka carina, sada više neće biti ni i moćemo jedni i drugi se kretati bez zaustavljanja. Šengenski prostor je, ko će imati najviše koristi? Naravno da će hrvatski građani imati najviše koristi, gospodarstvo, ali prije svega stanovnici ovih krajeva, Hrvati koji imaju svoje oranice, vinograde s druge strane, moći se nesmetano prolaziti. Mađari također. Omogućit će se lakši protok robe, ljudi, turisti koji budu dolazili će moći voziti i zaustavljati se tamo tek kad se budu odmarali ili točili gorivo. Ovo je doista veliki događaj za sve nas i naravno samu Europu. Hrvatskim ulaskom u šengenski prostor jača se sigurnosna komponenta. Europske granice Europske unije postaju sada hrvatske granice prema trećim zemljama. To naravno raste i obveza i odgovornost i Hrvatske. Hrvatska će čuvati više od 1300 km granice Europske unije. U svakom slučaju veliki dobitak za cijelu Europu. Hrvatska je uz dva strateška cilja, naravno tu je eurozona, sada smo i u šengenskom prostoru, a i u eurozoni. Ono što je preostalo još članstvo OECD-a i također smo na putu prema ostvarivanju toga strateškog cilja. Tako da ova velika postignuća što je Hrvatska ostvarila ovih godinu dana, ja bih rekao, sada vidimo da se isplatilo i samostalnost i sloboda u temelje hrvatske slobode, suvereniteta, utkani su životi hrvatskih branitelja i vizija prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana je sada ostvarena. Ja sam jako ponosan, moji ovdje kolegice i kolege i državna tajnice i sa kolegom Petrem Čerešnjim, kojeg poznam dok je još vidio gradonačelnik grada Moškanjiže, sada je zastupnik u Mađarskom parlamentu. Ovdje je isto i saborski zastupnik gospodin Sobota, ovdje su predstavnici župan Međimurske županije gospodin Posako Savec i naravno Goričan, ovo je Goričan, ovdje su predstavnici naše općine Goričana koji su najzainteresiraniji upravo za otvaranje, dizanje rampe, više nikada je neće biti. Ovdje su također predstavnici drugih lokalnih samouprava, a i naši Hrvati, Mađarsko i Hrvatska samouprava, gospodin Dugan i njegovi predstavnici. Ovdje naš veleposlanik, gospodin Andrlić, mađarski veleposlanik u Hrvatskoj, gospodin Denčak, svi predstavnici ovdje samouprava uz granicu koji će imati doista najviše koristi od šengenskog prostora i protoka robe i ljudi bez zaustavljanja. Ovdje naša prijateljska Mađarska, naravno da ćemo unaprijediti još na odnose još na veću razinu, osobito prekogranična suradnja koja nam je osobito važna. Županije i općine koje su i ranije surađivale radit će još na još većoj razini, unaprijediti gospodarsku suradnju, turizam, neće biti onih velikih kolona, čekanja, tako da evo, mislim da će svi građani, i hrvatski građani, i mađarski građani, tek od ovog trenutka osjetiti blagodati uklanjanja rampa i bez zapreka. Ja zahvaljujem hrvatskoj policiji, zahvaljujem mađarskoj policiji na uloženom trudu, radu svih ovih godina, na ljubaznosti, na prijateljstvu, na suradnji, a svima nam je sada drago evo, da možemo proći bez zaustavljanja. I naravno ovdje je i zastupnica Sunčana Glavak iz Europskog parlamenta, jer sam još nekoga zaboravio, naš počasni konzul Atila Kos, generalni konzul u Pečuhu, gospodin Drago Horvat. Ima li još nekoga kog sam zaboravio? Evo, svi ovdje koji jesu, dobro su došli, drago mi je da sam tu. Thank you.
sreća, uspjeh, zadovoljstvo naših triju svjetskih zemalja, naša naroda Hrvata. Néhány szót, pohárköszöntőt mondani. Először is örülök annak, hogy külügyminiszter úrral itt találkozunk, hisz ahogy említette a beszédében, régóta ismerjük egymást, már akkor találkoztunk, mikor nagykövet volt Magyarországon, majd Budapesten többször kutatunk össze a külügyminisztériumban beszélgetni horvát és magyar ügyekről, és eljött az az idő, amikor itt a határon egy olyan szép ünnep keretében köszönhetjük egymást kollégáival és az én kollégáimmal egymást, amikor ez a határ, ugye, ahogy ő is mondta, meg fog szűnni, egyszerűen csak átautózunk rajta. És azért fontos ezt elmondani, mert én abból a korosztályból való vagyok, aki 70-es években számtalan alkalommal